Da, i taj će se dugo očekivani glazbeni spektakl dogoditi. U Zagrebačkoj areni u lipnju zajedno nastupaju Two Cellos i Zagrebačka filharmonija. Dvojica mladih virtuoza Luka Šulić i Stjepan Hauser će uz podršku filharmonije odsvirati izbor iz bogatog klasičnog repertoara, ali i obrade velikih hitova koje su ih lansirale u svjetsku glazbenu orbitu. U Zagrebu ćemo ih vidjeti zbog velikog interesa i njihove želje da nastupe pred ovdašnjom publikom koja je tražila kartu više za njihov prošlogodišnji koncert u Lisinskom. Zagrebačka banka je počela surađivati sa Two Cellos prošle jeseni, kada su Luka Šulić i Stjepan Hauser bili glavni glumci Zabine televizijske kampanje za Duoprotect štednju. Prvi model štednje koji uz klasično oročenje uključuje i Alijansovu policu osiguranja od nezgode. U samo 5 mjeseci ugovoreno je oko 660 milijuna kuna štednih uloga. Partnerstvo se nastavilo božićnim koncertom Two Cellos u Lisinskom te najavom da će upravo Zagrebačka banka biti prvi donator zaklade Hauser Šulić, koja će pomagati mlade glazbenike. Zagrebačka banka je glavni sponzor Zagrebačke filharmonije, a pružajući podršku umjetnosti, talentu i kulturi koja na najbolji način prezentira Hrvatsku, Zagrebačka banka je omogućila i ovaj koncert koji će sigurno ostati zapamćen. Kupite ulaznice već danas i to online plaćajući svojom Zabinom Mastercard ili Maestro karticom jer dobivate 10% popusta. Dragi gledatelji, prilika i po. Dođite na koncert 12.6. U 9 sati. u Arenu na večer u Zagrebu.